Radovi u ulici Branka Bajića trebalo bi da budu gotovi do kraja oktobra. Ovo je bila jedna od neuređenijih ulica u našem gradu i zbog toga su morale biti rekonstruisane kanalizacione cevi, uređeni parkinzi i posađeno drveće. U budžetu grada obezbeđena su sredstva za regresiranje dela troškova prevoza učenika srednjih škola koji sa teritorije Novog Sada putuju druge opštine na pohađanje nastave. Deca bez jednog ili oba roditelja, korisnici dečijeg dodatka, izbeglice i raseljena lica, deca palih boraca i ratnih vojnih invalida, kao i učenici iz porodice u kojima međugradski prevoz koristi dvoje ili više đaka, imaju pravo na 80% regresiranih troškova. Ostalima pripada nadoknada od 40%. Zahteve do 25. septembra treba da podnesu u pisarnici gradske kuće radnim danom od 8 do 15 sati. Naknadni zahtevi bit će prolongirani za naredni mesec. Radnici Bačka puta, koji su za danas najavili blokadu autoputa Beograd-Subotica, sutra će odlučiti o svojim daljim potezima. Oni još nisu dobili zarade za prethodnih pola godine. Na sastanku Agencije za privatizaciju i banaka, agencija je stopirala sve isplate, pa je neizvesno kada i da li će uopšte radnici dobiti zarađeni novac. Kako je za Novosadsku televiziju rekao Vladimir Cvetković iz kriznog štaba Bačka puta, sutra će u krugu preduzeća biti doneta konačna odluka na koji način će radnici protestovati. On je dodao i da su zaposleni protekla 4 dana pod policijskom blokadom, te da im verovatno neće biti dozvoljeno da blokiraju autoput. Saobraćaj preko mosta kod Beške povremeno se obustavlja do subote 10. septembra. Zbog rekonstrukcije mosta na tom delu autoputa vozilima je zabranjen prolaz od 9 do 10.30 i od 13 do 14 sati i 30 minuta. A zbog pregleda kolovoza na drumsko-železničkom mostu u Novom Sadu, saobraćaj preko ovog mosta biće zabranjen predstojećeg vikenda u subotu i nedelju od 8.30 do 9.45 i od 10.10 do 11 sati. Festival uličnih svirača biće otvoren večeras spektaklom francuske trupe Malabar, koja će predvoditi povorku učesnika od Varadinskog mosta u 20 sati, a program na Trgu Slobode počeće sat kasnije. Na festivalu će do subote 10. septembra nastupiti više od 100 izvođača iz inostranstva i naše zemlje, među kojima su muzičari, glumci, plesači, pantomimičari, akrobate, žongleri. Pozornice će se naći u Zmajovinoj i Dunavskoj ulici, na Trgu Slobode i u Katoličkoj porti. Ove godine prvi put će u Dunavskoj ulici biti postavljena otvorena scena namenjena građanima. Mlade vaterpoliste Vojvodine i trenera Dejana Stanojevića, koji su osvojili zlatne medalje na univerzijadi i juniorskom prvenstvu sveta, primio je gradonačelnik Igor Pavličić. Uspjesi nisu slučajni jer su ostvareni posle vrhunskog rada u dobrim uslovima, naglasio je gradonačelnik. Kao reprezentativci Makedonije, bronzane medalje na univerzijadi osvojili su novosadski igrači Miroslav Ranđić i Miloš Marinković. Vojvodina krajem ovog meseca počinje klupsku sezonu učešćem na kvalifikacijonom turniru za Ligu Evrope. U Novom Sadu danas se očekuje delimično oblačno vreme. Trenutna temperatura je 25 stepeni, a živo u termometru trebalo bi da se popne do 27. podeoka. Za sutra je prognozirana kiša, a za vikend sunčano vreme.